Svake godine 11. jula se obeležava Međunarodni dan populacije. 1987. godine, kada je dan ustanovljen, na planeti Zemlji je živelo 5 milijardi stanovnika. Danas ih je više od 7,5 milijardi. I dok stručnjaci procenjuju da će 2050. na planeti živeti više od 9 milijardi ljudi, Srbija se posljednjih godina suočava sa demografskim starenjem stanovništva. Ove godine će tokom oktobra biti sproveden popis stanovništva koji bi trebalo da nam da precizniju sliku o tome koliko nas ima. Popis stanovništva, domaćinstava i stanova, koji je trebalo da bude sproveden prethodne godine, ali je odložen zbog koronavirusa, bit će organizovan od 1. do 31. oktobra. U Čačku će metodom od vrata do vrata domaćinstva obilaziti 231 popisivač i 33 instruktora i prikupljaće lične podatke o stanovništvu, od imena i prezimena, jedinstvenog matičnog broja, adrese, mesta rođenja do bračnog statusa i nacionalne i verske pripadnosti. Neka novina u odnosu na popis iz 2011. godine jeste što popisivači će podatke unositi putem prenosivih računara, odnosno laptopova, gde će imati već instalirane aplikacije u kojima će se nalaziti dva obrasca. Jedan obrazac odnosit će se na državljanina Republike Srbije, odnosno građanina, a drugi na domaćinstvo i stan. U skladu sa zakonom o popisu stanovništva treba istaći da ti podaci koji se budu prikupljali odnose se samo i primenjuju se samo u statističke svrhe, znači ne mogu se davati na korišćenje drugim pravnim i fizičkim licima. I to je posebno, treba istaći da popisivači moraju dosta obratiti pažnje na tačnost unosa podataka i tajnost podataka, jer u slučaju da prekrše tu odredbu zakona o popisu stanovništva, predviđene su i kaznene odredbe što se njih tiče. Ono što je bitno istaći jeste da i u ovom popisu građani nisu u obavezi da se izjašnjavaju o nacionalnoj pripadnosti i veroispovesti, kao i da svi obrasci, sve metodologije, sve je prevedeno na 19 jezika vodeći računa o nacionalnim manjinama. Konkurs za instruktore je završen i od sutra počinje trodnevno testiranje pozvanih kandidata. Potom sledi petodnevna obuka od 1. do 5. avgusta, tokom koje će se upoznati sa aplikacijom i metodologijom rada, kako bi sami zatim organizovali obuku za popisivače. Na jednog instruktora dolazi 7 popisivača, za koje će konkurs biti objavljen na sajtu Zavoda za statistiku i Nacionalne službe za zapošljavanje 22. jula i trajaće do 5. avgusta. Uslovi koji trebaju da budu ispunjeni jeste za popisivače da imaju obavezno trogodišnje srednje obrazovanje, da su državljani Republike Srbije, da nisu krivično gonjeni i da nije vođen nikakav postupak protiv njih. Objavljivanje rang liste za popisivače biće 10. avgusta, a sama njihova obuka održat će se u periodu od 29. avgusta do 16. septembra. Poslednji popis organizovan je 2011. godine. Srbija je tada imala nešto više od 7 miliona stanovnika. Prema podacima Republičkog zavoda za statistiku od 1. jula ove godine, u Srbiji u 2021. živelo 6,8 miliona stanovnika, čija je prosečna starost bila 43,5 godina. Od tog broja 51,3% čine žene, 48,7% su muškarci. Tokom prethodne godine u Srbiji se dnevno rađalo 170 beba, umiralo je 374 ljudi. Kod nas je nepovoljna demografska situacija, dok svet beleži rast broja stanovnika kontinuirano i gde se svaki dan rađa više dece nego što umire. Na teritoriji Republike Srbije i zemalja u okruženju je negativna demografska slika, kontinuirano iz godine u godinu smanjuje se broj rođenih, a dok se broj umrlih konstantno povećava. Posebno je to izraženo zadnje dve godine kada je smrtnost izuzetno visoka, najviša do sada, i kada je broj rođenih gotovo duplo manji nego broj umrlih, i tako da smo na teritoriji Republike Srbije samo na osnovu prirodnog priraštaja izgubili blizu 130.000 stanovnika za samo dve godine dana.
pa i kod Čačka trenutna situacija je negativan prirodni priraštaj, isto također izuzetno visoka smrtnost. Zadnje dve godine ona se približila brojci od 2000 i prelazi u 21. sigurno preći 2000 umrlih, dok je broj rođenih se kreće između 900 i 950. Samo razlika između broja rođenih i umrlih na godišnjem nivou je preko 1000 na teritoriji grada Čačka i zbog toga se grad Čačak kontinuirano smanjuje, a što se tiče migracije, zvanična statistika beleži samo unutrašnju migraciju, Čačak nema izražen negativan migracioni saldo u 2020. To je razlika bila od nekih samo 3 stanovnika više koji su odselili nego doselili, dok je u 2021. ta razlika negde oko 17 stanovnika. Zabeležen je proces demografskog starenja stanovništva koji se manifestuje niskim učešćem mladih i rastućim udelom starih u ukupnom stanovništvu. Sociolog Goran Javorac ocenjuje demografsku situaciju kao nepovoljnu, a posebno zabrinjava što je stanovništvo na pragu demografske starosti. Pre svega očekujem povećanje udela starijeg stanovništva od 65 godina i konstantno se smanjuje udeo stanovništva od 0 do 15 godina, znači udeo dece će se smanjiti. Trenutno je on u Srbiji negde oko 14% i tako je na nivou grada Čačka. Malo je čak u Čačku i manje nego na nivou Srbije, tako da očekujem povećanje udjela najstarijeg stanovništva i smanjenje tog dela, a ono što mene posebno zabrinjava je kontinuirano smanjenje radno sposobnog stanovništva i to će se kasnije izuzetno jako loše odraziti na ukupnu sociodemografsku situaciju kako Srbije, a tako i grada Čačka. Posle generacija baby boomera, nakon Drugog svjetskog rata i velikog odliva stanovništva iz Srbije, sada je obrnuta situacija. Usled nedostatka radne snage u Srbiju dolazi sve više radnika iz drugih zemalja. Očekuje se povećanje broja stranih radnika, ali demografi ne očekuju da će to promeniti demografsku strukturu stanovništva Srbije.